Jedan od najvećih ratova u istoriji civilizacije u kome je više od 70 miliona ljudi bilo pod oružjem, tokom četiri godine harao je u Evropi, Africi, na Pacifiku, Bliskom istoku, Indijskom okeanu. Uzrok sukoba je nova kolonijalna podala sveta. Rezultat propast Austro-Ugrskog, Nemačkog, Osmanskog i Ruskog carstva, dok je povod Prvog svetskog rata bio atentat na prestolo naslednika Franca Ferdinanda u Sarajevu 28. juna 1914. godine. Do kraja avgusta iste godine u rat je bila uvučena cela Evropa, a rezultat četvorogodišnjeg neprijateljstva su razorene porodice, države, sudbine, privrede, vladavina tifusa i hiljade kilometara duge kolone izbeglog civilnog stanovništva. Žestoki sukobi vođeni su na moru, kopnu i prvi put u vazduhu. Srbija je u sukobu izgubila oko 26 od stanovništva i polovinu radnosposobnih muškaraca. Od tifusa je obolelo oko milion ljudi i najveći broj je umro. Srbija je u ovom ratu odigrala herojsku ulogu, upamćena je po velikom broju osvojenih presudnih bitaka. Posle Prvog svetskog rata izmenjeno je lice Evrope. Nova teritorijalna podela na geopolitičku mapu upisala je prvi put mnoge zemlje kao samostalne. Sve članice centralnih sila izgubile su svoje teritorije. Relativno novi državni praznik u Srbiji je građanima malo poznat kao i njegov simbol, a kod nas to je Natalina Ramonda. Biljku je 1884. godine u okolini Niša otkrio Sava Petrović, dvorski lekar kralja Milana Obrenovića. Zajedno sa Josifom Pančićem opisao je ovu vrstu i dao joj ime po ženi kralja Milana Obrenovića, kraljici Nataliji. Reč je o endemskoj vrsti Zapadnog Balkana, osim u Srbiji raste samo u Makedoniji i Grčkoj. Nalazi se na spisku redkih, ugroženih i endemičnih biljaka Evrope, a u Srbiji je strogo zaštićena vrsta. Inače, ova biljka ima jednu specifičnost, naime, čak i ako se potpuno osuši, pa i posle nekoliko godina, Natalina Ramonda može ponovo da oživi kada se zalije. Zato je i njeno drugo ime Feniks.